Osigurana su sredstva za gradnju graničnog prelaza Bratunac-Ljubovija, a završena je projektna dokumentacija. Međutim, gradnja ne može početi jer nisu riješeni imovinski odnosi. 7 miliona maraka dobijenih od kliničkog duga bit će alocirano na račun Uprave za indirektno oporezivanje, a dodatna 4 miliona obezbijet će se kroz državni budžet za 2018. godinu. Najveći ulagač je Bosna i Hercegovina jer izdvaja budžetskih sredstava 11 miliona konvertibilnih maraka. Srbija ulaže u postojeći most i različite su procjene koliko će taj most da košta. Republika Srpska ulaže u pristupnu saobraćajnicu koju sam malo čas spomenuo, a to je ovih 400 metara od glavnog regionalnog puta do graničnog prelaza. Ipak gradnja još neće početi jer nije rješeno pitanje imovinskih odnosa. Prijedlog je da imovina bude u vlasništvu BiH, ali da zemljište bude u vlasništvu Republike Srpske i da se da na korištenje na 50 godina. To pitanje nije do kraja u potpunosti definisano. Učinjen je određen napredak, ali od strane Republike Srpske ovih dana se predaje potrebna dokumentacija i prijedlog ugovora oko zemljišta i stavljanja na raspolaganje ovog građevinskog zemljišta Uprave za indirektno oporezivanje, koji je ključni nosilac i implementator ovog projekta. Mi upravi ne vidimo taj problem, mislimo da ga možemo prevenirati, ali isključivo ukoliko djelujemo svi zajedno i ukoliko svi imamo isti cilj. Nakon što ova pitanja budu riješena, moći će se izdati građevinska dozvola i raspisati tender. Gradnjom ovog prelaza, tvrdi Šarović, naša će zemlja dobiti mnogo. Biće to jedan od najmodernijih prelaza na kojem će se, ako sve bude teklo po planu, zaposliti mnogo osoba.